Nakon niza tropskih, vrelih i sparnih dana stiglo je osveženje. Temperatura je pala ispod 30 stepeni, sada se lakše diše, nema sparine. Slede detalji i vremenske prognoze. Atmosfera je juče burno odreagovala na dolazak hladnog fronta na naše pregrejano tlo, ali situacija je danas nešto mirnija. Kao što vidite, nema crvene boje, što više u pojedinim predelima oko Šumadije i Pomoravlja isključeni su svi meteo alarmi. Danas je fokus na lokalnim pljuskovima i grmljavini. Srbiju će već oko podneva zahvatiti novi talas kiše i pljuskova. Ne očekujemo grad, niti oluje, već količinu od 10 do 20 litara po metru kvadratnom, a posle podne može doći i do električnih pražnjenja. Ono što će pored kiše i pljuskova obeležiti današnji dan jeste temperatura ispod 30 stepeni. U najtoplijem delu dana od 24 do 29 stepeni na planinama će biti još svežije sa temperaturom koji stepen iznad 20. Vetar se smirio u odnosu na juče, danas znatno mirniji dan, brzina uglavnom neće prelaziti 30 do 40 km na sat, a pravac će biti južni do jugozapadni. U nastavku nedelje više sunca, a manje oblaka i kiše. To ne znači da kiše neće biti, već da će biti lokalno i u manjim količinama. Temperatura ostaje ispod 30 stepeni u najtoplijem delu dana, a tokom noći biće oko 15. Dakle, idealno za spavanje i za odmor.